Mora se ne miješaju jedno sa drugim. Jedno od karakteristika mora koja je nedavno otkrivena predstavljena je u Kur'anu kako slijedi. Pustio je dva mora da se susreću. Između njih je pregrada i njih dva se među se ne prelivaju. Okeanolozi su nedavno otkrili ovu osobinu mora da se međusobno dodiruju, ali ne i miješaju. Zbog fizičke sile zvane površinski napon, vode dva susjedna mora se ne miješaju. Uzrokovana razlikama u osobinama dvaju mora, pomenuta sila omogućava razdvajanje mora baš kao da se između njih nalazi nevidljivi zid. Interesantna strana svega ovoga jeste to da je ova činjenica bila objavljena u Kur'anu u dobu kada ljudi nisu imali nikakva saznanja o fizičkim silama ili okeanologiji. Mm-hmm.